وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. كاجي بوزناتي pjesnik Hafizi Ibrahim, jedan stih koji govori o jednoj činjeničnoj okolnosti, a to je, kao što on kaže, el ummu medresetun ida e'adetteha e'adette ša'ben tajjebel e'araq. Kaže, majka je škola, medresa, ako je pripremiš, pripremio si narod dobrog porijekla, dobrih temelja, dobrih osnova. Naslov današnjeg predavanja baš nosi dio iz ovog, nosi naslov, znači dio ovog stiha, da je majka, odnosno da je žena škola, da je ona medresa. Zaista je činjenica da je majka ili žena uopćeno, da je ona škola ili medresa, ako se ona pripremi za svoj zadatak. A ako ne bude na nivou i stepenu svoje odgovornosti, svoje uloge kao majke, kao supruge, onda to vodi, odnosno, ako ona zapostavi svoju ulogu i nagne pravcima fesada, onda jel ona postane jedan od glavnih razloga uništenja, pada i propasti jednog naroda, jednog umeta. Naravno, ovo sve što govorim zasnovano je na hadisu mutefekun alejhi, koji bilježe, znači, Buharija i Muslim, u kojim je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Terektu ba'di, pardon, ma terektu ba'di fitneten hiye adarru ar-rijali min an-nisa." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači u hadisu mutafekun alejhi od Usame ibn Zejda, kaže: "Nisam ostavio poslije mene fitnu koja je štetnija za muškarce od žena." Tumačenje ovog hadisa naravno odnosi se na žene koje ne slijede upute ove vjere. Znači, koje se iskvari same po sebi i koje znači, postanu vrata sa koje dolazi fesad i nered kako u porodici, tako i u društvu i čitavom umetu. Znači, kada se žena upropasti i kada postane veliko iskušenje za ljude, muškarce, kada postane njihov musibet, onda to vodi i u pad i nazadak same civilizacije i društva u kojem se živi. Učenjaci kada su govorili o ovoj temi, jel, i komentaru ovog hadisa, čak su navodili, jel, određene civilizacije, narode koji su živjeli prije nas. Kada se pogleda u jedan od razloga, jel, bitnih razloga, jedan od bitnih razloga propasti tog društva, te sredine, te civilizacije, vraća se na fesad same žene u tom društvu. Sa druge strane, to znači da je ovaj umet žedan, željan i potreban za trudom žena. Za trudom žena koje će biti one, kako je spomenuto u suri Teube, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže mu'mini i mu'minke, oni su jedni drugima prijatelji. Odnosno, njihovo prijateljstvo, njihovo zajedništvo, njihova ljubav se ogleda u tome da jedno drugom naređuju dobro i odvraćaju od zla. Znači, uloga valjane, odgojene muslimanke kao majke, kao kćerke, kao supruge, je pogotovo u današnje vrijeme, je uloga u stvari napretka i preporoda ovog umeta. Znači, žene uopćeno u globalu igraju veliku ulogu u izgradnji društva islamskog, počevši od porodice pa nadalje. Šta to znači? To znači da uloga žene nije svedena samo na djecu, na hranjenje djeci, na kuhanje u kući, čišćenje i tome slično, nego njena uloga veća od toga. Prvenstveno se ona ogleda i najviše dolazi do izražaja uloga valjane žene u odgoju budućih generacija. U tom kontekstu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem poznati nama hadis, kaže innema hunna shaqaiqu rijal. Hadis u kojem je došlo je bilježi ga Tirmizi i bilježi ga Abu Davud, hadis je ocijenjen dobrim. Govori u kontekstu, jel hadis je došao u kontekstu govora o tome kada nađe muškarac tragove, kada nađe tragove nakon polucije na odjeći, da je to znak, jel, da je imao noćne polucije, da treba uzeti gusul, pa je žena pitala, jel, da li se to odnosi na žene, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u kontekstu tog hadisa odgovorio, jel, da su žene, jel, takođe, da su one, jel, kako kaže u hadisu, nema hunne šekajku rijal, ili u drugom rivajetu kod Tirmizija, inna nisa šekajku rijal. Šta znači šekajku rijal? Kao što kaže, jel, bilježi, odnosno prenosi tumačenje toga mnogi učenjaci u svojim hadijskim zbirkama, odnosno u komentarima hadijskih zbirka, poput Mubarek Furi, Tuhvetu Ahvedi. Uglavnom, prenose svi od Ibn Athira značenje toga. Šta znači da su žene šekajku rijal? Bukvalno prijedu znači šekajku, znači njihove polovine, dio njih. Odnosno, ispravno da to znači značenje toga da su žene, znači poput nezairuhum wa emthaluhum, da su žene poput ljudi, kao što kaže Ibn Ather, kaže ka ennehunne šuqiqne minhum, da kao da su one, jel, odvojene od ljudi, dio ljudi, jel. A onda u nasavku kaže, jel, kaže, jer je svakako, kaže, Hava, kaže, stvorena od Adema alejhisselam. Odnosno, ovo znači da su žene u stvari iste sa muškarcima, sa ljudima u propisima šerijatskim. Osim onim propisima za koje imamo dokaz da su drugačiji propisi sa ženama. Sa ovih hadisom, znači učenjaci to dokazuju. Ovo govorim, jel, kao neki uvod u temu. Govorit ću o tome, znači, vraćajući se opet na naslov, da su žene, da je žena medresa, da je žena škola. Znači, našim riječima preneseno. To znači da u stvari, jel, valjanost života na dunjalučku, kako u porodici, tako u društvu, kako u državi, u gradovima, selima, je usko vezana za valjanost samih žena. A i kako ne bi bio, kada je žena, jel, po brojnošću, žena je polovina ljudskog društva. Ne samo da je polovina, znači, čak su žene rodile i onu drugu polovinu. Znači, ispade da su žene, jel, u stvari, jel, od njih je potekla čitavo ljudsko društvo. I ne samo to. Žena koja, recimo, u ovom slučaju je moja majka,
ona je ta za koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučio mene da je da je moj džennet pod njenim stopalima, kao što je došlo jel, u hadisu kojeg su cijeni Albani, Šuaib Barnauti i mnogi ostali učenjaci, prihvatljivim i dobrim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao innel džennete tahter ridžlejha, da je zaista je džennet ispod stopala majke. Odnosno u hadisu je došlo da je džahimetu, ashab, da je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pa ga pitao jel da li da idem u bitku, u gazvu, traži savjet od njega, pa ga on pitao, kaže imaš li majku živu, on je rekao imam, kaže ilzemha fa innal džennete tahta ridžlejha, kaže jel boravi, budi u svoju majku, kaže jer zaista je džennet pod njenim nogama, pod njenim stopalama. Također žena je moja supruga, ona za koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, hadis koji sam malo prije spomenuo, inna nisa šaqaiqu rijal, zaista su žene polovina ljudi, njihove polovine, što znači da su jednake u propisima osim u onim propisima za koje imamo izuzetke. Također žena je moja kćerka, za koju kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem men ala jariyatayn hatta tabluga, kaže onaj ko odgoji, izdržava i odgoji dvije kćerke, kuntu ene wa huwa fil jannati hakada, kaže fadamma sabia, kaže ko odgoji dvije kćerke dok ne postanu punoljetne, kaže biću ja i on u džennetu. Hakada, kaže, pa je pokazao sa svoja dva prsta, spojena dva prsta, znači jedan uz drugog. Žena, kako kažu jel, učenjaci, ženu ne uzvisi i ne poštuje i ne cijeni osim i dobar i valjan musliman. Ženu ne ponižava i ne omalovažava osim pokvarenjak i veliki grešnik. Također žena u islamu je skriveni dragulj. Žena je svijetli biser. Žena je tađ, kruna na glavama muslimana, muškaraca. I možemo ovako navoditi epiteta koliko hoćemo. Nema vjere, dina i šerijata koji je više uzvisio, počastio ženu kao što je vjera islam. Prije islama žena je bila poput izgubljeni nekakvog predmeta, robe. Pa je došao šerijat, pa je uzdigao i dao joj uzvišen stepen i ulogu. Prije islama žena se nasljeđivala kao predmet, kao imetak. Pa je došao islam, pa je ona nasljeđivala. I u ovom kontekstu možemo navoditi stvari koliko hoćemo. I ne samo to, nego žena u islamu je prestigla muškarce u mnogim stvarima. Pa ćemo navesti neki. Prvi koji je stanovao u haremu oko Kabe je bila žena. A to je bila Hadžer, žena Ibrahima alejselam. Prvi koji je povjerovao u Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je bila žena. To je bila Hadidža radijallahu anha. Prvi koji je klanjao za Allahovim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je bila žena, također Hadidža radijallahu anha. Prvi šehid u islamu, nije bio muškarac, prvi šehid u islamu je također bila žena, Sumeja radijallahu anha. Stopala, mjesta gdje se kretala žena, na tim mjestima gdje se kretala žena, nije ispravan hadž ni umra ako se mi, kada odemo na hadž ni umra, kretemo po tom mjestu gdje je kretala žena.
a to je između Safe i Merve. A tu je hodala Hađer, pa je na osnovu toga postao od ruknova njenog hodanja na tom mjestu, od ruknova Hađa i umre da se hoda po tom mjestu. Mi imamo suru koja se zove En-Nisa, žene. Nemamo suru koja se zove Er-Rijal, muškarci. Također imamo suru po imenu Merjem. Imamo suru u kojoj je Allah subhanahu wa ta'ala objavio u prvom ajetu žaljenje, jadanje žene. Suru koju Allah subhanahu wa ta'ala kaže kad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Kaže Allah dželešanu je čuo riječi one koja se raspravljala sa tobom o svome mužu i jadala se Allahu. Allah čuje vašu raspravu, vaš razgovor. I ovako možemo nabrajati dosta primjera. Primjera u kojima su žene prestigle muškarce, u kojima su ispred muškaraca. Naravno, sve ovo ukazuje i vraća nas na sam početak. A to je, ako je valjana žena, ako je odgojena u islamu, ako slijedi upute ove vjere, slijedi sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako je bogobojazna, onda je i umet, i on doživi preporod, i on ide naprijed, i on sam po sebi u potpunosti postane bolji i ispravniji. Zašto je ovdje akcenat na ženu? Zato što od žene počinje fesad i u porodci i u društvu. Poznata je izreka kod Arapa, ne znam da li je prije nastala kod Arapa ili na zapadu, a i postoji na zapadu. Arapi kažu min vera'i kulli ređulin azimin ummun. Kaže, iza svakog velikog muškarca, velikana, je majka. Mi znamo poznatu izreku koja se ponavlja. U početku je izrekao jedan jevrej židov, a poslije neki drugi, koji kažu, neprijatelji islama, kažu kesun vaganijetun, kaže čaša alkohola i pjevačica. Kaže jef'alani bi ummeti Muhammed, urade, kaže, sa ummetom Muhammeda ma la jef'alu elf mitfa. Ono što ne uradi 1000 topova. Fesad, nazadak, pad ovog umeta dolazi od žene. A ovom što u njihovim riječima, što je spomenuto, a to je alkohol i droga i pjevačice. Oni znaju odakle dolazi kvarenje ovog umeta. A ovo ima itekako veze sa onim u čemu mi živimo danas ovdje kod nas. Znate vi dobro emisije koje se prezentiraju i na koje se pozivaju, Bošnjakinje, Zvijezda budi ti i tome slično. Da se od malena navikne na fesad. Žena muslimanka, da bi bila valjana i da bi se preko nje popravio umet, ona mora imati određene uzvišene i velike projekte, velike ciljeve. Znači, njene ambicije ne smiju se završiti u kuhinji i na odjeći. Njene ambicije moraju biti veće. Mi danas, ako analiziramo velike muškarce i velike ljude koji su živjeli kroz historiju, nećemo naći genijalne i velike ljude od učenjaka, od vojskovođa, ovih ili onih ljudi. Nećemo znači naći velikane u ljudskom
uopšte kod ljudi, a posebno umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a da iza ovih ljudi nisu stojale žene sa svojim odgojem, sa svojim poučavanjem, sa svojom ustrajnošću da naprave od njih ono što su postali. Koliko je velikih ljudi koje su odgojile majke, koji su postali ličnosti, koji su postali velikani na rukama svojih majka, majki, pa su znači postali korisni i sebi, i svome narodu, i svim drugim narodima. Naravno, mahana žena, uopćeno i pojedinačno, kada one nemaju ciljeva ni ambicija u ovom kontekstu. Kada se njihov svijet završi samo u kuhinji, u odjeći, u imetku i tome slično. Primjera u ovom kontekstu da iza velike ljudi stoje žene, kroz historiju možemo navesti koliko hoćemo. Počev od sahabijki. Vama je poznat primjer sahabijke Al-Hansa, koja je dugo živjela i dugi period života je provela u džahilijetu, pa je primila islam. Poznata je bila pjesnikinja. Napisala divnu pjesmu o svojoj dvojici braći koji su preselili kao džahili. Ali ono po čemu ona ostala poznata među muslimanima je to što je ona imala četvorcu sinova. Ta četvorica njenih sinova su učestvovali u bici na Al-Qadisije, na Kadisiji. Znači u presudnoj bici između muslimana i Perzijanaca. Nakon te bitke, kada su muslimani dobili tu bitku, znači poraženo je Perzijsko carstvo. U toj bici ona je lično posticala svoje sinove da se bore i da postanu šehidi, da budu šehidi. I Allah je htio da baš njih sve četvorica preseli kao šehidi. I zapamćene su njene riječi koje je izrekla. Ona je nakon toga rekla: Elhamdulillahi ladhi šerefeni bi katlihim. Hvala Allahu koji me je počastio sa njihovom smrću. Suvišan je komentar na ovakvu reakciju. Čast i ponost majke muslimanke treba biti u tome kada se njeni sinovi žrtvuju za islam, kada daju od sebe nešto za islam. I to je najbolja i najbitnija uloga majke, odnosno uopćeno žene. Suprotan primjer ovome, što mi imamo u praksi, da majke, da žene, u stvari bi htjele da svoje muževe i svoju djecu sklone na stranu, da im se ništa ne desi, da se ni u šta ne upuštaju, da se ni za što ne žrtvuju. Pa čime onda da zaradimo džennet? Čime žena da zaradi džennet, a čime jel njena djeca i njihovi muževi? Primjer Esme radijallahu anha. On se toliko puta ponavlja, a i treba ga ponavljati. Kada je dolazi Abdullah ibn Zubeir radijallahu anha u borbi protiv Hadžađa, kada je opkružena bila Kaba i kada su ga napustili najuži dio njegove vojske, kada je vidio da dolazi kraj, da će biti ubijen, odlazi svojoj majci koja je bila sa njim i kaže: majko, vidiš kakvo mi je stanje. Čak su me i moji sinovi ostavili i oni su se predali i odšli na drugu stranu. Pa mu ona reče, to su te stvari zapisane, kaže: sine, jel to sumnjaš da si na istini? Je li sumnjaš da si na istini? Kaže: ne sumnjam, majko. Pa zašto se onda bojiš? Ustraj do kraja.
Pa onda dalje ga, on njoj kaže, nije to majko, nego me je strah, kada me, bojim se toga, kada me ubiju, masakrirati moje tijelo. Pa mu ona odgovara poznate riječi, kada kaže, šta šteti ubijenoj ovci, kada joj nakon ubistva, zaklanoj ovci, kada joj gule kožu. Ne šteti joj to ništa. Pa ga onda i dalje postakla drugim riječima. Postakla ga na ustrajnost, na borbu. Takav primjer je onaj koji se očekuje od žena prema njihovim muževima, prema njihovoj djeci. One trebaju taj oslonac biti posticanja na hajr, na dobra, na velika djela. I u najpresudnijim, najtežim trenucima. Naravno, prije toga treba da se odgoji. Trebaju biti na nivou onog što se očekuje od njih. Od primjera uloge žene je i ono što je zabilježeno od majke imama Ehli Sunnete val Džemata, a to je imama Ahmeda, rahmetullahi alejhi. Njegovoj veličini, parira njegova majka. Prenosi se u knjigama da je majka ta, njegova majka, ta koja ga je posticala na traženje šerijatskog znanja. Pa je postao ono što je postao. Imam svoga vremena i imam ovog umeta koji je sačuvao akidu muslimana u najpresudnijem momentu. Prenosi se od nje da bi ona svoga sina, imama Ahmeda, da bi ga prije nego što uopšte se uči ezan za sabah namaz, ona bi ga iznijela i povela sa sobom da on klanja sabah namaz, a imao je samo 7 godina. I tako ga je ona vodila da klanja u džematu, da ga navikne na klanjanje u džematu, da stvori od njega ono što je stvorila. I drugi slični primjera, gdje ona lično stajala iza onog što je on postao. Veliki učenjak, muhaddis, Ibn Hajar, Hafiz Ibn Hajar, iza njegove veličine stoji ni manje ni više nego njegova sestra, njegova rođena sestra. Ona ga je odgajala, ona ga je usmjerila. On to sam kaže, on kaže za nju. Kaže, moja sestra je bila, kaže, karija, bila je učač Kur'ana. Kaže, bila je katiba, bila je ona koja je bila sposobna u vještom i lijepom i dobrom pisanju. I kaže, bila je u džubetun fidzaka. I bila je, kaže, genijalna u oštroumnosti, u inteligenciji. Kaže, vahije ummi ba'de ummi. I ona je bila moja majka nakon moje majke. Ona ga je odgajala, ona ga je usmjeravala, ona je znači, utabala put kojim je išao i postao ono što je postao. Primjera ovakvih imamo kod istoriju, znači mnoštvo. Gdje su majke bile one koje su usmjeravale, koje su pravile put kojim treba ići njihova djeca. Pa su time majke bile škole i medrese svojoj djeci. Gdje i nisu odgajale ove današnje škole, koje uglavnom i često odgoje u pogrešnom pravcu. Također majka poznatog vladara Ibn Ahmera, zadnjeg vladara u jednoj zadnjoj pokrajini, koja je bila ostala skoro 200 godina u Endelesu da prkosi kršćanskom svijetu i na kraju je pala i ona. A to je Garnata. Vladao je, znači, zadnji i posljednji u nizu vladara od Ahmera, odnosno Ibn Ahmer, tako su i zvali.
I izgubio je on, izgubio je svoju svoju državicu ili državu koju je imao u Garnati nakon prevare koju su radili kršćani sa njim. Pristao je na to da je preda bez borbe pod lažnim izgovorima i lažnim obećanjima koje su dali kršćanim muslimanima da će poštovati njihova prava i tome slično, i na kraju su ga protjerali. Što je priča poznata, da ne navodimo šta se desilo. Uglavnom, ono što je bitno u ovom kontekstu, da kada je uspio da se prebaci sa brodom na obalu Afrike i otišao na najveću stijenu i pogledao svoj grad sa druge strane i gledao obalu i gledao mjesto gdje se više, znao je dobro, ne može više nikad vratiti, i plakao je jako. Pa mu njegova majka kaže tebkike imraetin ida lem tekun ređulen litudafi anha. Plači, kaže, ko žena kada nisi bio muškarac da je braniš i sačuvaš. Misli ga na to muslimansko mjesto. Takve i nama majke trebaju. Majke koje su škole svojoj djeci, koje su uzdanica svojim muževima. Naravno, takve majke se ne mogu jedno jutro probuditi i takve postati. Zato treba truda, zato treba znoja. Takve majke, takve žene, takve sestre, znači, moraju biti bogobojazne, istinske Allahove robinje, koje se ne odvajaju od ibadeta dove, koje u dovama prvenstveno traži ovo o čemu ja govorim. Traži od Allaha Dželešanuhu da im da taufika u njihovom životu sa muževima, u njihovom odgoju djeci i u njihovoj ulozi izgradnje bolje zajednice muslimanske. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. Allah Dželešanuhu kaže, i kaže vaš gospodar, dovite mi, ja ću vam se odazvati. Dova je najbitnija stvar, i to ona dova koja se stalno ponavlja, jedna te ista dova. A ima li preče dove od ove, da majka dovi da joj budu djeca Halid ibn Velidi, da joj budu djeca poput imama Ahmeda, poput ibn Tejmije, poput velikana ovog umeta. Ima veće i bolje dove da žena dovi da njen muž bude sebeb njenog ulaska u džennet sa njenom pokornošću, poslušnošću i zajedničkom životu u pokornosti Allahu Dželešanu. Takva žena, da bi to uradila, mora biti ona koja traži šerijetsko znanje, izučava. Umjesto slobodno vrijeme da gleda sapunice, gubi vrijeme na internetu, na ovom i na onom, treba da izučava islam, da čita islamske knjige, da traži šerijetsko znanje. Sa njim se samo može izvući iz pogrešnih smjerova. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Tirmizi, men seleke tariqan jel temisu fihi ilmen sahalallahu lehu tariqan ila dženne. Ona je kod ide putem na kojem traži šerijatsko znanje, traži znanje da bi mogao živjeti po njemu, Allah dželešanuhu mu olakša ulazak u džennet. Da bi žena bila škola i medresa, ona mora ono što zna da je od vjere i što nauči da sprovodi u praksu. A to jest terbijet. Terbijet jest, znači, ono što se zna da se primijeni u životu. Da je ne bi stigli ajeti u kojima Allah dželešanuhu kori one lime tekulun ma la tefalun. O vjernici, zašto govorite ono što ne radite? Kebure maqtan indallahi an taqulu ma la tafalun. Allahu dželešanuhu je mrsko, ogavno i odvratno da govorite ono što ne radite. I ajeta i šerijatski tekst u tom kontekstu je mnoštvo. Da bi žena bila medresa, ona treba biti ona
koja programira svoj život, koja uredi svoj život, napravi program, uspostavi disciplinu i red, kao što je disciplina i red u školi. Znači, žena mora imati sistem, mora imati ciljeve. Ne može se slučajnim i bezveznim odgojom tražiti nešto veliko, dobiti nešto veliko. Mora sebi napraviti plan kako dijete da nauči što više dova i svisnu muslima. Mora sebi napraviti plan da svaki dan joj dijete nešto hifzira, da uči. Mora napraviti plan kako dijete da uči, da primjenjuje ono što bi trebalo da zna od islama. Mora sebi napraviti plan kako postepeno, na najljepši način, na najmudriji način, omili ovu vjeru svojoj djeci. Da izgara u tome supruga i žena. Ako nema plana, nema programa u tome, kako da očekuje rezultate? Ja se uvijek sjetim primjera nekih studenata koji su sa mnom studirali u arapskom svijetu, koji su došli iz Turkmenistana, Tadžikistana i sličnih država i bili su hafizi Kur'ana. Pa sam ih pitao kako ste naučili. Očekivao sam da kažu jel, da su išli na kakve škole tamo i vamo, mada ima i toga. Jel. Mnogi od njih su rekli da ih je njihova majka poučila hifzu Kur'ana. Da je ona sa njima godinama, mic po mic, malo po malo, sa ustranim radom, sa strogim radom, sa nagrađivanjem kada napreduju u tome i sa kažnjavanjem kada počnu šverati. One su ih, majke njihove, učinile hafizima. Znači, uloga majke je ogromna. Uloga žene je velika. I zaista je žena škola i zaista je žena medresa. Samo svako od nas treba da vidi sebe gdje je on na tom polju i šta treba popraviti da bi nam stanje i reforma i valjanost žena bila na najuzvišenijem, najbitnijem i najboljem nivou. Ja molim Allaha Dželešanu da sve naše sestre koje čuju ovo što sam govorio, da zaista budu škole u svojim porodicama, da budu one koje stoje iza velikana, oni koji će pomoći ovu vjeru u današnje vrijeme. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك.